Na svečanoj ceremoniji otvaranja ljetne turističke sezone grada Trebinja, prvi čovjek grada, gradonačelnik Mirko Ćurić, istakao je da se od našeg grada pravi globalni trend. On je istakao da je u Trebinju turizam jedna od tri glavne grane razvoja. Da je Trebinje grad koji se najbrže razvija u regiji, svjedoče brojni pokazatelji. Na svečanoj ceremoniji otvaranja ljetne turističke sezone grada Trebinja, prvi čovjek grada, gradonačelnik Mirko Ćurić, istakao je važnost turizma kao jednu od tri grane razvoja. Dobrodošli na zvanično otvaranje turističke sezone koju Trebinje i ove godine dočekuje spremno, sa bogatim sadržajima od kojih će se neki po prvi put održati u gradu Dučića i Platana. Pokazatelji za prva četiri mjeseca ove godine govore da će 2022. godina biti bolja nego prethodna, ali i da ćemo ostvariti bolje rezultate nego u rekordnoj 2019. godini. Turizam je jedna od tri grane na kojima zasnivamo naš razvoj i koja je kao takva dio strategije razvoja grada Trebinja do 2027. godine. Svake godine proširujemo sadržaje, a očekuje nas i festival klasične muzike, te jubilarno 10. izdanje filmskog festivala. Nezaobilazni su i pozorišni festival festivala, tradicionalne preobraženske svečanosti i dani Trebišnjice sa skokovima sa Kamenog mosta, a rekordnu posjetu očekujemo i tokom nezaobilaznog moto susreta u juni. Pored turizma, Trebinje se razvija i u drugim pravcima. Infrastruktura je na zavidnom nivou. Potražnja nekretnina u Trebinju je tolika da investitori jedva mogu da isprate ovaj trend. Sve ovo traži da gradska uprava prati ubrzani razvoj, gradi infrastrukturu i donosi planove koje omogućavaju nesmetanu izgradnju svim zainteresovanim investitorima. Koliko je Trebinje poželjno govori i podatak da se godišnje proda i do 1000 stanova. Potražnja je toliko velika da investitori ne mogu da je isprate. U budućnosti nas neminovno očekuje nekoliko promjena koje ćemo kao grad morati da sprovedemo u djelo. Brendiranje sadržaja jedna je osnovnih pretpostavki našeg budućeg razvoja. Zatim slijedi unifikacija reklamnih tijela u užem centru grada. A ne smijemo da zaboravimo ni dodatni rad na profesionalizaciji usluga koje su ključni dio turističkog sektora. Također, uz različite oblike turizma postajemo prepoznatljivi i po sportskom turizmu, a koji tek treba da dobije zamah jer je izgrađen zatvoreni bazen, a slijedi i izgradnja fudbalskih terena sa prirodnom i vještačkom travom. Sa predstavnicima pojedinih fudbalskih organizacija pregovaramo i oko izgradnje centra sportskih priprema. Za naredni period Ćurić najavljuje i druge investicione projekte na teritoriji grada Trebinja, te da je gradska uprava spremna da se odazove svakoj novoj investiciji koja će u velikoj mjeri pomoći Trebinju da istraje u ovom imidžu najpoželjnijeg grada na Balkanu, a nadamo se i u Evropi. Trebinje godinama gradi imidž najpoželjnijeg grada na Balkanu. I po komentarima turističkih radnika, ali i posjetilaca, sve smo bliže ostvarenju te vizije. Ne zaboravljamo ni naše kulturno blago. Radimo na projektu osvjetljenja kulturno-historijskog spomenika i tokom ljeta predstavit ćemo taj jedinstven projekat koji je povjeren eminentnim projektantskim kućama iz Srbije, Italije i Njemačke. To će doprinijeti novoj prepoznatljivosti Trebinja na mapi Europe i svijeta. Da se od Trebinja pravi globalni trend, uvjerili smo se i sami u proteklom periodu. Već sada su smještajni kapaciteti popunjeni za narednih par mjeseci. Kako turizam, tako i infrastruktura Trebinja razvija se na zavidnom nivou.